I mi treba da sa Rusijom potpišemo sporazum i napravimo sporazum o posebnim vezama. Na neki način kao što postoji sporazum između Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, i svako će vam reći da su i u okviru NATO pakta specifični odnosi između Velike Britanije i Amerike. Hoćemo i potpisati takav sporazum? Oni imaju zajedničke kancelarije, pa evo, ja se to iznosim kao predlog naše stranke. Dakle, gde bi na dugi rok mi osigurali cene energenata, gde to ne bi zavisilo posle od promene nekih režima, gde bi smo učvrstili našu spoljnu političku orijentaciju, to bi naravno moralo da bude u onom momentu kada se mi odreknemo ovog puta evropskih integracija koji nas vodi u, dakle, sunovrat, a to smo videli posljednjih 20 godina. To objektivno sad nije realno. Pa pazite, da li je realno ili nije, to mi nismo još ni pokušali, ali znam da nije realno da Srbija postane član Evropske unije. Dakle, to je apsolutna činjenica i to smo više puta čuli i od predsjednika Francuske koji je trenutno lider u Evropi sa najvećim političkim legitimitetom posle odlaska Angela Merkel. Dakle, nema evropske budućnosti Srbije u smislu članstva Evropskoj uniji, postoji taj Open Balkan ili mini Schengen ili kako god se to već zove, to je alternativa integracije za ovaj deo Balkana i gde je jasno stavljeno do znanja da će ovaj deo Balkana u smislu Evropske unije uvek ostati periferija, da će posmatrati te zemlje kao izvor jeftine radne snage, kao budući mogućnosti parking za migrante ili neki poligon za eksperimentisanje i slično. Zato što ta barijera koja postoji između Evrope, odnosno Evropske unije i Srbije, nije barijera u smislu što mi nismo otvorili taj poglavlja ili nismo uradili to i to. Čak i kada bi mi rešili problem Kosovo i Metohije, da to bude čak i u našem interesu u okviru Evropske unije, takozvana ta normalizacija. Dakle, ni tada ne bi mi postali članovi Evropske unije, zato što u očima NATO pakta Evropske unije i svih zapadnih sila, Srbi su mali Rusi na Balkanu i kao takvi oni ne mogu šta da traže. Ruski nosač aviona. Pa pazite, imali ste izjave Karla Bilta, koji je jedna figura u evropskoj politici u posljednjih 25 godina od velikog značaja, koji je rekao, a ispravite me ako grešim, da nije islamski terorizam najveći problem, islamski fundamentalizam najveći problem za današnji zapadni svet, nego je to pravoslavlje. A to je rekao i glavni komandant NATO snaga u Evropi, Ben Hodges, pre nekoliko godina. Dakle, oni su nam otvoreno rekli da u njihovim očima je pravoslavlje najveći problem, dakle, savremene Evrope u smislu bezbednosti, a oni kada pravoslavne zemlje, kao što je na primjer Bugarska i Rumunija, uzimaju svoje okrilje, oni samo rade da bi u tim zemljama postavili svoje NATO baze i u te zemlje koje su imali, pogotovo Bugarska, tradicionalno dobro odnose sa Rusijom, doveli do toga da su oni danas u najlošijem nivou u istoriji. I to je, dakle, današnje stanje stvari i mi u skladu sa tim, u skladu sa težnjama velikih sila koje su nam poznate, moramo da zauzmemo svoje mesto i da sarađujemo na najbolji mogući način sa svima, ali bez političkih pritisaka, a po stavovima Srpske radikalne stranke mi smatramo da nam je što čvršće povezivanje sa Rusijom izuzetno neophodno.